ove godine Komisija za kulturu Treće gradske opštine Obrenovac organizuje tradicionalnu manifestaciju Obrenovac grad otvorenog srca. Mi smo se ove godine potrudili da organizujemo što više programa u kojem će se predstaviti obrenovački mladi stvaraoci kulture, gde ćemo vidjeti one koji znaju da pevaju, da igraju, da glume, da sviraju. Želimo da predstavimo mlade obrenovačke sportiste koji su u toku 2016. godine postigli zavidne rezultate na državnim prvenstvima, na državnom nivou. Pokazat ćemo našim građanima, sugrađanima, đake generacije svih osnovnih obrenovačkih škola za 2016. i one učenike koji su učestvovali i postigli zavidne rezultate na republičkim takmičenjima. Evo vidite na ovom trgu, pored ovih divnih jelki koje su napravile vredne ruke mladih učenika obrenovačkih škola, u nedelju od 12 časova biće veoma bogat program. Biće tu škola animacije, biće tu takmičenje sportskih grupa, biće tu i naši motoristi iz motokluba Obrenovac koji će kao moderni Deda Mraz ili doći slikati se sa našim posetiocima. Biće tu Deda Mraz, biće tu plovnovi, biće tu igre, pesme i ja koristim ovu priliku da pozovem sve naše sugrađane da izađemo, da se družimo, da ode zajednički kroz osmeh, kroz to što ćemo videti šta su to mladi obrenovčani postigli tokom 2016. godine jednim drugima. Poželimo dobro zdravlje, dobru sreću i sve najbolje u novoj 2017. godini.